Evropa, Italia, Verona, via Gallimari 33, casa di Giulietta, 2 famiglie, Montagut, de Capuletot, armici šekulore, vekovno neprijateljstvo, mržnja, hakmarje, osveta, krv, smrt, vdekje, džak. Pikreštën nga këto 2 familje, na lind një dashuri e zjartë. Rodi nam se strasna ljubav. Në këtë shfaqje, do të shojmë rrugën me gunga të qiftit tonë. Vidjet ćemo džomba sti put, našeg ljubavnog para. Ascoltate nas pažljivo. Dobar dan. Mirdita. Dobar dan. Mirdita. Ne. Dobar dan. Mirdita. Probaj, Mirdita. Čuje, Mirdita, probaj. Nije tako, kaže se dobar dan, mamu ti jebe. Se potačimo. Hajde, ti možeš dobar dan. 1, 2, 3, probaj, dobar dan. Hajde. 1, 2, 3. Ja uči piline nones. Ali zašto kažeš Mirdita? Rok ja uči, znaš. Kažem dobar dan, razumeš ti jeboti pasma. Ja uči čale tekom, bre, ej! Probaj dobar dan. Hajde, ti možeš. Jelen ja uči, znaš. Dan, mamu ti jebem. Familijen ja uči. Rok, žal, tekon ja uči. Puno ne uči, kad rok ja uči. Jebem ti... Ja uči žok, ne se čeka ni rok ja uči. Hoćeš da te ubiješ ti? Kaj mar ti zome se ja uči žale tekom. Hoćeš da te ubiješ ti? Kaži dobar dan. Pare te uči, bre, rok ja uči. Jebem ti sestre. Sve ti živo jebem. Da ti jebem. Jebem ti sve džubre. Kaži dobar dan. Rok ja uči, šta te Familijan pil. Jebem da sve na svetu živo i zdravo što ima. Familijan. Pička želi zdravo preživiti. Familijan. Da ti crna zemlja proguta! Da far ofta zoti faren fleč! Prokleta da si! Otum šeć špija me fej razni njeri mrena mu sve! Sebe vam se zatrota, Bogda! Veo izješnatnosti Bog! Čavo vam se u kuće uselio! Škuju si branđene štri! Svadbe vam se u sakrane pretvorile! Tak čift Boga nona na tjebe! Jebem ti sestru! Da ti šine kapilje, čaj počine! Jebem ti oca koji te naši! Ši familije, nek ćeš me papćeš kod pešanke! Sudditti rigalanti, profingatori, nemici della pace, što susedskom krvju čelih skrnavite, ven, bez jak psiju dopjerfikat. Non mi ascoltano! Non mi ascoltano! Dio mio, non uomini, bestie, ne ljudi, zveri! Zveri što gasite vatru kobnog besa svog crvenim izvorom i sopstveni vena. Stavljam vas na muke ako ne bacite iz krvavi ruku do oružje zlo odmah.
Me njerë! Tani, denimin e princit tuaj të gjoni. Sa të presu të qulti knevnuk, kneza svog. Trihe e keni prishur qëtësi. Dhe vëndësit emocion të Veronës i bët që t'i flakin te palazmat edhe të vëndorë. Për mbi thika të ndryshkura në pashe qëtësi, vetëm që të lajnë ndryshku në urejke suaj. A, kop, još jedan put pokvarite ulice Manashin. Vi ćete to životom svojim platiti, je vam jasno? A keni qartë? A ti Capulette, letiamo tak sa mnom. A vi razizite se. Ora vi a tutti, ribelanti. Cipsa familja, Nata, cipsa familja. Romeo? Romeo? Zašto si Romeo? Odreci se oca i odbaci ime. Ili ako nećeš, budi mi zakleti Dragan, pa ja više neću biti Capuletova. Neprijatelj moj, to je tvoje ime. Ti bi bio ti i kad ne bi bio Monteki. I šta je to Monteki? To nije ni ruka, ni noga, ni mišica, ni lice, ni mašta od čoveka. Ime nije ništa. I ruža bi davala slatki miris, pa ma kako je mi zvali. I ti bi, i da se ne zoveš tako, zadržao svoje savršenstvo i bez tog imena. Nu chiamo Romeo! Bože, ti! Ti? A ti? Ko si ti? Ko si ti? Kuš je ti? Ko sam ja? Tvoje mesto je ovde samo smrt. Ako te tu nađe kakav rođak moj. Šta ljubav može, ona to i sme. Rođaci tvoji prepreka mi nisu. Ako te oni ovde vide, ubiće te. Ako me ne voliš, nek me nađu tu. Bolje da me njihova mržnja ubija, no da me bez tvoje ljubavi smrt štedi. Laku noć. Laku noć. Neka slatki mir i spokoj budu u tvojem srcu, ko što su u mom. Laku noć. O, ti daš tu! Mirëmëngjesi urat. Poq uratën, kizë i ëmbël qështë që më natë. Pa dalë djeli erën të përqaj, të zgjoj ditën, vesën të në taj, barishte do të mbledh me helë të fort, e lullje për ilaq në këtë sport. O birë që ka shpejt më ke menguar, do kesh një halë të madhë, të paduruar, ose ti shtije shenjës ca më mirën, shtrat ti son të fare nuk je shtrirë, ha? Ta mam po son të shumë i qetësuar. Ku e shkove këtë natë? Atë. Për të s'kam do një mari dhe lutjem për të dy po e bëj tani. Fol hapur, rrethimi i dëshimt nuk lanë me katër. Mirë. Zemrën me të parë e bie Capuletit ma ka marë. Capuletit? Atë. O, zoti kërë. Atë lutem dëgjon, si zemra e saj dhe imja u bashkuan. Gjitha veç kurore s'u mbaruan, tani ta them se ku dhe qyshu takuam dhe si zum fjallë zum dorë. Vetëm atë, dëgjon, sot na vej kuror. O, zoti kërë. Të lutem mos më shaj, ajo që dua mi jep hirë dhe dashuri njësoj dhe mua. Qdo lullje e uruar
në lus ka një helm për të shëruar, qofse i merë te ka ënda, po në shiofsh me ndjenjat, humbë dhe mendja. Dhe tek njeri u luftojnë dy fuqira, dy mbretër has, e liga dhe e mira. Dhe kuraj mi ligu në fiton, sa ka qbimën, smundja e shkurton. Një mendje po më shtin të ndihmoj. Shtu martesa u bëft lumturi dhe grindja e familjes dashuri. Shkojnë ta se duhet të nëzitoj. Gadal, se kur nëziton, nuk të del në barë. Non. Non! Hajdete, mama. Cingi poche ripenduša be pan se marin aštut ištušam be pan eja paškunara Tring, tring, tring. Lulet i habare. Tring, tring, tring. Lulet i habare. Tring, tring, tring. Tring, tring. Ne, tako je, to je strašno. Ne, njih treba nekako rešiti. Treba njega rešiti, njega prvog treba rešiti. Tako je, strašno. Pustaš! Daj bilo stoko njegovaći, gledaj smrto jedan glup, izvini, molim. I onda kad reaguješ na ovakve budale, onda dobiješ bić po leđima. Znaš da smo mi krivi. Da, tako je, strašno. 3 godine on još ima da nas zajebava. 3 godine. Pustaš! Ima pametnijih, sposobnijih ljudi koji bi mnogo bolje radili taj posao. Poštenije. Apsolutno, mnogo pametnijih i poštenijih. Ali šta vi mislite o mojoj prosjedbi? Ono što sam i rekao. Moja kći je tuđa još za svet. Neka još 2 leta u ponosu Svenu, pa ćemo je nevestom zvati, a? Ali mlađe od nje već su srećne majke. Paris. Neka zavoli ona vas. Moja volja će da čeka samo na ono što je drago njoj. Njen izbor će biti blagoslov moj. Za 7 dana pravim gozbu i veselje za moje drage prijatelje, pa dođi i ti. Dođi da im uvećaš broj. Čuj sve, vidi, izaberi od njih mnogih, među kojima će i ona biti, najzaslužniju, koja će za tebe biti i jedina. Dado, molim. Gde je? Ko? Moja kći. Pa rekoh joj da dođe. Dobro, pozovi je opet. Opet. Julija! Da? Mama? Dado, iziđi na časak, moram nešto nasamo sa njom da govorim. Dobro. Dado! Molim. Ti se ipak vrati.
čućeš i ti naš razgovor. Dobro. Dado, ti znaš da je moja kći već lepo stasala? Znam joj godine u sat. Ona i sestra Suzana Beko vršnjakinje, a Suzanu mi uze Bog, bila predobra za mene, pamtim dobro. Pamtim dobro kad sam Juliju od Sise odbila. Sisu sam tad bila pelinom namazala i sela na sunce pod Golubarnikom. Gospodari, vi tad ste bili u Mantovi, dobro se sećam. Kad ona okusi na mojoj bradavici pelin i okusi svu gorčinu njegovu slatka se ludica da ste videli tad, ali niste mogli jer ste bili u Mantovi. Razgnevi na Sisu, tad je već mogla trčkara i geguca unaokolo da ste i to videli, a ni to niste mogli jer ste bili u Mantovi. A baš dan ranije pala je na čelo. I tad je moj pokojni muž, Bog da mu dušu prosti, bio veseljak, podiže i reče, kaže, sad padaš na lice, a kad porasteš padat ćeš na leđa. Hoćeš, Julija? A slatka ludica ustade i odgovori, da. I evo, vere mi, sad se ta šala i obistinjuje. Ma da živim 1000 godina, nikad neću zaboraviti kako ona njemu odgovorila, da. Dobro, dosta. Dobro. Pa ne mogu predstaviti se sve, samo kad pomislim kako ona njemu odgovorila, da. On kaže... Rado, molim te, prestani. Jo, Julija, da te vidim udatu. Da te vidim udatu, drugo ništa ne bi želela. Pa baš o tome i ja hoću sa njom da govorim. Julija, ti želiš da se udaš. O toj časti ja nisam ni sanjala još. Čast! Pa da je nisam samo ja dojila, rekla bi da je mlekom posisala svu mudrost. I mlađe od tebe ovde u Veroni su, Julija, već uveliko postale majke, a po mom računu ja sam bila baš 2 godina kada sam te dobila i ukratko plemeniti Paris. Paris traži tvoju ruku. Paris? Da. Paris je čovek, on je kod voska. Veronsko leto nema takav cvet, Julija. Paris je cvet, pravi cvet. Paris je... Zavolit ćeš ga, vidjet ćeš. Osmotrit ćeš na njemu skladne crte i pronaći draži, a savršenstvu tog divnog mladića nevenčano brakom, pa, treba samo žena. Ribi treba voda, a lepom mladiću da se lepa žena doda. Molim. Julija. Signora! Sì? Cene sul tavolo. Čekaju vas, zovu vas i pitaju za Juliju. Dado, Molim. tebe psuju i grde u kuhinji. Mene? Da. Ko mene psuje? Svi. Bene, signora, prego. Kamparnje under mram. A ti će ga i da šurua? Ti je da šuruar. A ti si zaljubljen. Neće ofta joj ašpara, hero bujde ti pra tăi ašpara. Deci poprasa te čpone da te mundaš. Ponem një as shpejt të fut fytyrën. Një mask buljon maskën. Çpun prish në pavdonjë si shëmtën time. Ja, fečka që do skuqet në vend tim. Sanjao sam san prošle noći. Edhe unë. Kakav je tvoj san bio? Da, san. Dobro. San. Često laže onog koga sanja. A kad sanjar sanja istinite stvari? Ja vidim da je kraljica bila kod tebe. Kraljica Mab. Ona je vilinska babica. Ne veća no ahat prstena na prstu odbornika, a sprega sitnih patuljaka vuče preko noseva spavača, karoce sajlja i tije bošatisur, puno organi heterosenje krimp. Palci točkova su je od paukovih nogu. Arnjevi su je od krila skakavčevih, a štrange tanka vlakna paukove mreže ćafore ti prejreze VTH de dors, kam džik od kozbog ti, kam džik uvet. Fije hol angre. Mab.
Njenje ko čijaš majušini komarac u sivoj livreji, ni pola toliki ko izvađeni crvići iz kakvog lenjog prsta devojačko. Mapka što upornat vrapin mervan, veš konku dobro. Bitrumne da šnorveći bunt, onda rojim da šuni, a preko prstiju advokata. Pa on odmah počne sanjati o šićaru svom, ili gospama prekusano. Onda one počnu sanjati slatke poljupce. Gnevno mob je tarbuar, buzikav šonsa i bumfultaka. A mab neka dođe zaspalom parohu za golica nos, te on odmah sanja novu parohiju. Ali nekad se vozi vojnikovim bratom. Te on odmah počne sanjati seču protivničkih glava, prodore, zasede, oružja razna, pehare, duboke kobunari. Ma pa si mi je da uvez pravesi, jer soj da ću biti pištuar. Ne. Moj natlak tar faljetnja diher de prapeze džumi. Jer se da ću biti pištuar. Natlak tar faljetnja diher de prapeze džumi. Jer se da ću biti pištuar. Natlak tar faljetnja diher. I da istan mab. Da kio mabi. Noću plete konjske grive, kriv. A prljavu čupavu kosu mrsim čvorove vilimske. Zana, pa kad se oni razmrse. To tad sluti neku veliku nesreću. Ajde, čuti. Kio sjel kobe. Čuti. Mab je ona veštica što gnjavi devojke dok na leđima leže, a prva ih uči kako da lako nose decu kad postanu žene. I zatrudne. Besim što cuna, besim što cuna, besim što cuna. Govoriš glupost. Ja govorim o snobima. Besim što cuna. Romeo? Se je Romeo? Mohotet at, eflakikat emr, andrušemu betopar da šurin, da začuhem kur kapuljet. Nisam više Romeo. Ko si ti? A ti? A ti ko si? Kuš je ti? Ko si ti? Šta ljubav može, ona to i sme. Julija. Odmah, Dado. Ostani još malo. Zaboravih zašto sam te pozvala natrag. A ja ću ostati ovdje dok se ne setiš. A da ti nikad ne bi otišao, ja se neću nikad ni setiti. A ja ću zauvek da ostanem tu, samo da se ti ne bi setila. Julija. Javi mi po onom koga budem sutra poslala gde i kada hoćeš da se obrad svrši. Ukoliko da pošaljem? U 9. U 9. Julija, brzo, tvoja mati dolazi. Mir grudima tvojim, a očima sam. Julija!
bilo. Dobro jutro. Zdravo, dušo. Kud javka škor, Valki Romeo? U kište fare sam te nešto pi. Jo. Ona bleda, tvrda srca cura. Muči ga toliko da će poludeti već. Ti balte nipi pljakut kapulet i ka dërguar letër shtëpi. Shënder, poziva ga na duel. Romeo do diti përgjigje. Një copkar të diti përgjigjet. Kush do që ti shkrim? Do diti përgjigjet kanosjes me kanosje. Romeo! Nuk është më Romeo. Nuk është më Romeo. On jesed Romeo. Romeo. Prostreljen kestenjastim okom blede cure. Pogođen ljubavnom pesmom posred srca. To čovjek što će izaći na Magdalenu Tibalt. Češ ti bolje? Tibalt! Nije mači kašelj. Hrabar borac bori se kao što ti pevaš. 1, 2, na 3 ti sjuri nož u grlo. Jer to čovjek što će da izađe na Magdalenu Tibaltit. Romeo! Mirman Jesse! Mirman Jesse je ljubavnik. Vidi ga na šta ličiš, ko sušena haringa bez svoje ikre. Jel, meso, kako si se problodničio? Na ponovembr. Sijao ponovembr. Na ponovembr. Na Samario si. Kako sam vas to na Samario? Ostavio si nas. Dobro, më fali dashur Merkut, për kam pas punë me rëndësi dhe për punësit mi jetë nga njerë njeriu, duhet të ketë mirë kuptim, apo jo? To bi bilo kao da kaže da je čovek u slučaju kao što je njegov prinuđen da savije kolena. Po mendon për perkuljin e ka fjallin. Jo perkulj da savije kolena. Najčtivijeg objašnjenja. Pa ja sam cvetnik štivost. Koji cvet? Gonđa. To je ruža. A ker gonđa mi ljulj zokë puce. Gonđa. Ajde, produži to. Samo vidi, možda ćeš posle ostati prosto-naprosto bos. Joj, proste šale, prosto izvrsne zbog svoje prostote. A jel tako? Tako je. Jel tako? Tako! Ajde, ben volio, stani između nas. Umorila mi se duhovitost. Ajde, šiba ima muzaj tu svoju duhovitost, osu da te špalci amfitintar. Romeo! Ne, neću. Ne, ako će naše pameti da se jure kao 2 guske u magli, onda sam ja povećen. Zato što u tvojoj pameti 5 puta više od guske, no u mojoj. Gonđa! Jeli, jesam išao ja nekad s tobom u guske? Na mosta marča për osak, nuk të marrë do të prazio tjetër. Letaš! Uješću te za uvo za ovu duhovitost. Ne ujedaj dobri gusa. Da, i onako ti uvo ima ukus kao jabuka kiseljačim opor sos. Vidiš pak, ali za sos od jabuka ne ide sa slatkim gusanom ko što si ti. Da ti je duhovitost rastegljiva ko jareća koža od jednog palca na ceo laka. Olegaj, haj! Dodoja që shakan ti me ta tërhek gjerë të fjalla nepristojan, da të fjallë t'ja shtoj rasaku dhe të them da si jedan nepristojan gusan. Haj! Taš je, Romeo, taš jojići je! Petre, moju lepezu, Petre. Daj, Petre, lepezu, lepezino lice je mnogo lepše nego njeno. Ej! Bog vam dao, dobro jutro, gospodon. Nije, Bog ti dao dobar dan, lepa gospod. Je već dan? Dan, evo, bludničke kazaljke na satu već davno se stavile u podnevnu zarezu. Ma idite, dobraga, kakav ste vi to čovek? On je čovjek plemenita gospo koga je Bog stvorio da kvari samog sebe. Da kvari samog sebe? Tako je. Prteljiga, rekao ste. Prteljiga! Može li mi kod vas reći gde mogu naći mladog Romea? Ja mogu reći. Ne, samo moment. Ali će mladi Romeo već biti stariji no kad ste ga počeli tražiti. Ja sam najmlađi čovjek sa tim imenom u nedostatku goreg. Ako ste vi on,
Želim nasamo govoriti s vama. Musit podvod dačice. Ajde, dobra, vidi ga. Stara kurva mlada iz Posnice. Vidi dobra, vidi ga, kakav je ovo bezobrazni ovako natučen obešenjakucima. Ako bude tako i dalje razgovarao sa mnom, naučit ću ga pameti. Da ne znam koliko puta jači. Da je 20 takvih kao što je on. Pa ako ne mogu ja, naći ću ko će moći. Šugavi me, valjalac jedan, pa nisam ja neka njegova namiguša, neka od njegove lakoumne bagre, šugavi. Ti šta stojiš ti tu? I pušta za svak radi sa mnom šta hoće. Pa nisam videla nikog da radi s vama šta hoće, dobra, Dado. Inače ti znaš da ja jemčim da mogu potrgniti nož kad je zakon na mojoj strani. Šugavi me, valjalac jedan, ja sam toliko ljuta. Toliko sam ljuta da sve drhti na meni. Gospodine, mene je Julija poslala da vas nađem. A ono što je rekla da vam kažem, zadržat ću za sebe. Jer ako mislite da što nam se kažu da je vučete za nos, to bi bilo zazor i sramota, jer je ona mlada devojka. I ako biste bili dvolični prema njoj, to bi bio veoma ružan postupak i vrlo nevaljala stvar. Mila dadiljo, preporuči me svoje gospođici, gospodarici i reci joj da izjavljuje. Mila, slatko srce moje. Zlatko, i što je slatka. A šta ćeš joj reći? Molim? Šta ćeš joj reći? Petra, šta ću kažem? L'Europa non sopravvive se dimentica il suo orgoglio. Vidiš, ti mene i ne slušaš. Reci joj neka nađe načina, sutra posle podne. Pa dođe u ćeliji oca Lorenca na ispovest, gde ćemo se venčati. Ponovi. Gdje nam donješ kak, tvit na nosec od pazdreke, muniće li te fratit Lorensku buj de martesa. Evo ti za trud. Meni? Moraš ne dolazi u obzir. Kad kažem. Ne dolazi u obzir, ne. Šta on meni radi? Ovo popodne, gospodine, dobro, bit će tamo. Pozdravite mi Juliju. Da. Zbogom. Bog na nebu neka vas blagoslovi, gospodine. Hvala, zbogom. Reci, Mila dadiljo. Moja Julija je najslađe stvorenje. Ima u gradu neki Paris. Šta ima? Paris. On bi dao da sve dođe do nje, ali ona za njega mari kao za žabca, pravog žabca. Ponekad je zadirkujem, kažem da je Paris lepši. A ona? Ona prebledi, ko najbelje platno na svetu. Kaže, pa za Ruzmarin i Romeo ne počinju istim slovom. Dobro, kakve to veze ima, oba počinju sa R. I podrugnjivče. Pa to je pseće slovo. Šta je to? Pseće slovo. Ona je napisala tako divne stihove o vama. O vama, o Ruzmarinu, Milina bi vam bila da ih čujete. Ne. Ovo mi se najviše dopada. Ne, zbogom. O, Romeo. O Ruzmarine moj. Zbogom, da. O podlikavi moj. O podlikavi moj, Ruzmarine moj. Milina bi vam... Molim, sestre. Što nećemo slušati? Bi izbila već kada poslak Dadu. Za pola sata reče bit će tu. Možda ne može da ga nađe. Oglasnici ljubavi treba da idu ko misli 10 puta brže nego sunčani zraci kada gone senke preko tamnih gora. Zato lakokrili golubovi nose ljubav. Zato amor brz kao vetar ima krila svoja. Sunce je sada na najvišem vrhu svog današnjeg puta od 9 do 12, to je 3 dugačka časa, a nje još nema. Da ima ljubavi i mladalačku, toplu krv. Ona bi brza kao loptica moje reči dragom dobacila meni njegove, ali stari svet je kao mrtav stvor, težak, kolovo, bled, nezgrapan i spor. Dado, šta ima novo? Petre. Dado.
Zato što si sedla. Ma već bila tužna, izreci je vedro. Ako je dobro, sramotiš muziku slatkih vesti kad ih odsviraš sa tim kiselim licem. Jao, kako sam umorna. Kako me bole kosti. Kako sam samo trku danas imala. Volila bi da imaš moje kosti, a ja tvoje vesti. Govori, molim te, šta je bilo? Jo, Isuse Bogorodice, ne možeš da pričekaš malo, zar ne vidiš da... Nemam daha. Nemam daha. Otkud si bez daha kad imaš daha da mi sve to kažeš? Izvinjenje tvoje duže je od vesti koju njima odlažeš. Molim te, Dado, kaži, je li tvoja vest dobra ili zla? Na to mi odgovori. A pojedinosti ja ću sačekati. Je ona dobra ili zla? Napravila si naivan izbor. Devojko, ti ne umeš da nađeš muža. Romeo, ne. Idi u crkvu, moli se Bogu. Jeste ručali već? Ne. Ne, a šta kaže o venčanju? Jo, kako me boli glava. Jo, kakvu glavu ja to imam, lupa, kao da ću 20 komada prsnuti. A tek leđa, s druge strane leđa, ta leđa moja, na dušu ti greh, devojko, što me natera da doakam sebi jureći gore dole. Tako mi svega žao mi je što ti nije dobro, molim te, kaži šta kaže moj Romeo. Romeo kaže... A gde je tvoja mati? Gde je moja mati? Pa u kući je, Dado, gde bi bila? Kako mi to čudno odgovaraš? Tvoj Romeo kaže gde je tvoja mati? O, Isuse Bogorodice, kako je ona plahovita! Je li to melem za moje bolne kosti? Od sad sama nosi svoje poruke. Šta kaže Romeo? Da li su ti danas dozvolili da na ispovest ideš? Jesu. Pa idi onda. Idi onda u ćeliju oca Lorenca. Tu te čeka muž! Kad te za ženu uzme! Jao, Julija! Ja dirinčim. Mučim se. Cilj mi tvoja sreća. Al, noćas će teret i na tvoja pleća, Julija. Julija. Požurit ću s činom. Više sami ne smete ostati zajedno dok vas sveta crkva ne spoji u jedno. Što gasiš pejt kada funtaš pejt, već dukjeci baruti će pod zjari. I najslađi na med ogadi zbog slasti i prohtev nam svojim ukusom ugasi. Voli umereno. Tako čini ljubav koja dugo traje.
Dobar dan. Vidjet ćeš da sam dovoljno spreman na to. Ako mi pružiš povoda. Ti ne bi mogao naći povoda da ti se ne pruži. Merkucio. Sviraš istu sviralu s ravnom. Ja sviram! Da ti budi spreman da čuješ muziku koja će ti zaparati uši. Fejke. A vidi mog gudala. Ono će te naterati da poigraš. Merkucio, šta ti hoćeš od mene, Merkucio? Kralju mačaka, neću ništa drugo, sem jedan od tvojih 9 života, koji ću ti uzeti odmah. A onda ću te, zavisno kako se budeš ponašao prema meni i ostalih 8 ti ili oprostiti ili ti tući dok i sve ne izgubiš, ajde. Vadi nož! Ricimi di come Ivan taci poi pune norte bot. O se per ndryshe mund të ricimi fare këtu na shqen e bota. Čuti Benvolio! I ti kući! Čuti Benvolio! Su stvorene da bulje, pa ne gledaju koliko hoće. Neću da se sklanjam ni za čiće, vadi nož. Romeo! Ti si nitko! Ostavljam te za sad, Merkucio. Jer evo mog čoveka. Ti si nitko, Romeo! Ti bate! Razlog što te volim umnogo me pravda što na pozdrav taj ne odgovaram gnevom. Nisam nitko. Stoga zbogom. Zbogom, a? Gjellosh, e gjitha kjo që ti po ma thua, nuk ta fal fyërjen që ti po ma ben. Ja izjavljujem da te nikad uvredio nisam i da te volim više nego što ti možeš i zamisliti dok razlog ne doznaš. Zato se umiri, dobri Kapulete. Ime mi je tvoje drago kao i moje. Jao! Nuk është e thellë. Pore mjeftuesh me. Pore mjeftuesh me. Ali je dovoljno da svrši posao. Pitajte za mene sutra, pa ćete čuti da sam u grobu. Ne. Ja ću nakladnim kak je bot. Ko si djavola dolazio među nas? Mislio sam samo najbolje. Ranjen sam ispod tvoje ruke. Kuga vam spopala obe kući. Ne napraviše hrane za crvodnu. Tu malkuvara čovšem, tu dušta pita. Tu malkuvara. Hej! Pagimin e kësaj deke me retirove. Ky trim bujar kusheri principalno të agos për vdekje për hatrin tim dhe nderi mu një llos nga sharit e ti baltit të cilën e kam bërë kusheri një qase më parë. I gjallë! Fitimtar Merkuti vdiq. Më shpor në qilë të urtësi e ëmbël prima udhën të tërbim si zjarë. Vrati rečnit kov koju me uvredi. Jer Merkuciov duh stoji nad nama tu i čeka da mu društvo pravi tvoj. Ili ti, ili ja, ili oba ćemo s njim. Romeo, s kim si ovdje bio, budi tamo drug.
Romeo me vdekje, ik, to vergeet het. Počeo ovaj krvavi boj. Benvolio! Benvolio! Princ Bujan, ja Buriš është vrarë prej Romeos, se vrau tët kusheri Mërkutin. Tibald, moj bratanac, čedo mog brata kneže, prosuta je krv mog milog bratanca. Se sei giusto, principe, al nostro sangue devi aggiungere il sangue dei Montecchi. Benvolio! Kush e nisi këtë shërë gjatë shpejt. Dyre Tibalt që vrau Romeo, i cili e qortoi urte, but nisi sherin fillim, sy qetë, fjallur, gjunullur, po fundi se mëroj. Tibalt i tërbuar nuk us but, dhe stesh pajtim po majnë që lik në gjoksin e Mërkutit e trajtoj kur ki burtaj stika këtë thikën. Pas ta erdhë Romeo dhe thiri që ndroli shumë, ndauli dhe u fut me styre dhe ja, me kratë e ti Mërkuti i vyru që luan nga Tibalt. Pas ta Tibalt ju këthy Romeos, dhe u para se të shkoja që t'indanja, Tibalti ra, Romeo u largua. Pos që kështu, mbreni edhe kokën. Lažeš! Ko laže, bre? On je pristrasan i lažima sklon, kneže, zato što mu je rod. Rod jeste, ali ne lažem! Ja te molim, kneže, za pravdu što deliš i koja te veže. Za Tibaldovu smrt je Romeo kriv i on više ne sme biti živ. Ali u boju padne Merkucio moj. Ko će onda tu krv da vodi? Romeo, jo! Ai e mbrojtje shokun dhe s'dodenuar. I tashur, princ, atë që të liq ka bërë kundrejt Tibaltit. Lash, qak. Për këtë veprim e dënoj. Po, e dënoj. E dënoj me internim! Za taj snoći, ja ga progonim odavde. Smrt! Kakъв шамат! Какъв шамат! Те па няма ръндуар. Sepse edhe qaku im është delur. Edhe qaku im rëke ka shkuar, prandaj. Me qam qitë të rëndo do të roj. Ovo, që vas presku po da staje. Aq! Sa për umbje qitë do pëndoj nuk dua të qoj. As ljutje, as falje, pishu gluf, sa ashe morbe, o pravdanja. Tani Romeo të internot, me kë Romeo odë mu ishtë në asfode. Për ndryshe, edhe me vdekje do të nuk. Seguite la mia volontà e portate via questi corpi. Subito.
Stajte brzo, vatronogi konji, konačištu Feba. Ko čioš fajeton, šibao bi vas do zapada sve. Nastala bi odmah tamna noć. Noći, raširi svoj gusti veo, da se sklopi neba oko, pa da mi Romeo, neviđen i neogovaran, u zagrljaj padne. Ljubavnici vide pri svetlosti svoje lepote da vrše ljubavne obrade. I ako je ljubav slepa, onda najviše pristaje noć. Dođi noći, dođi. Lepa noći, dođi zaljubljena crnoveđa noći, daj Romeo mog. A kad umre, ti ga uzmi. I kao i sve, pošalji ga među zvezde, pa će samog neba lik zasvetliti tako da će ceo svet se zaljubiti u noć. I prestati da obožava prejarko sunce to. Dug mi je ovaj dan kao detetu noć pretpraznička. On je mrtav. Julija. Ubijen. Mrtav. Mi smo propali, Julija. Vide hranu. Taj jadni leš. Krvav bled. Ko krpa bled ograzu u krvi. U krvi zgrušanoj. Svesni srce. Siroto. Presvisni odmah. Otimo te, prijatelju. Šta dožive da te mrtva vidim ja? Tibalt mrtav. Jel Romeo ubijen? Tibalt je mrtav. Romeo prognan. Romeo ga ubi i prognan je za to. Romeova ruka Tibaltovu krv prosuva. Jeste. Jeste, Julija. Zmijsko srce, cvetom pokriveno, jel u pećini lepšoj zmajžino ikad? Lepi mučitelju, anđelski đavole, golubijeg perja gavrane, bučki krvožedno, jagnje. Jel gnusnija knjiga ikad u lepšem povezu bila? Nema uznanja, nema vere, nema poštenja u muškaraca. Svi su oni isti. Lažljivci, licemeri. Sram bilo Romea. Jezik ti se oprištio za to. Ja sam životinja što sam ga ružila. Ma zar možeš tako govoriti ono što ti rođaka ubi? Mogu rđevo što da kažem o mužu svom. Muž mi je živ, a Tibalt ga je mogu ubiti. Tibalt je mrtava, hteo je ubiti mog muža i sve to utešno. Jedna reč gore. Od Tibaltove smrti porazila je mene. Iako jadi vole društvo s drugim jadima, zašto onda iza toga Tibalt je mrtav, nije došlo još i tvoj otac i tvoja mati? Jer to bi obična tuga bila. A kad je iza Tibaltove smrti došlo ovo, Romeo je proknan. Ta reč ubi i oca, i majku, i Tibalta, i Romea, i Juliju, svi su pobijeni. Romeo je prognan. Gde su mi otac i mati dao do sad? Plaču, jadikuju. Prognane. Julija, znam gde ću ga naći. Znam gde ću ga naći. Ajde, idi u svoju sobu. Naći ću ga. Nađi ga i daj mu ovaj prsten.
kao zalog ljubavi moje. Naći ću ga. Ajde, idi u sobu. Idi u sobu. Naći ću ga. Kaljaj me për dënimin që da prici. Vetëm thua është këtë dënim pak se vdekje. Dënim më të urt në zori buzë ti. A i t'internon, po nuk të vret. Internim. Ki dhëmbje thua vdekje. Sepse me i të mërshëm është internimi nga vetë vdekja, jo pra internimat, jo internim. Te që nga Verona internohësh, po qëcohu. Bota është e gjë. Ska botë jashtë mureve të Veronës. Vetëm purgatorit, svilitja dhe vdekja. Në qofshë internuar nga Verona, më internuar fare dhe nga bota. Dhe një internim nga bota e vdekje. Dhe kur ma qua vdekje në internim, me emër të gënjeshtër, nëse patë Florin ma pet kokën, dhe qesh ma të godite që më vretat. Mos mirënjohje prap, pas ligjit fajët dënim ka vdekjen, po princi zemër bardh shkeli ligjin dhe mori andën tënde, duke kthyer në internim të zezën fjalë vdekje. Kjo është mëshirë, e ti se kupton. Kë është mëshirë, po është svilitje, ti nuk e kupton. Aty kur është Gjiljeta, aty është Parajsa. Dhe qenë, matë, minë, gjithë bashkë jetojnë këtu, ku mu të këndrojnë, dërsa Romeo as mundet. Pra është bëkan mizat, zbëka do të Romeo. Ato tira unë internuar. Dhe thuam që internim së vdekje. Atë, sa doj përqyër që të jesh po më të sfirit me fjallën në internim, atë. Dëgjo me qmendër, të thëm një fjallë. Po më fletë për internim. Po ta pra një mbërë e kunder ti, të jap një filozofi. Po shka dhe vare filosofinë e t'jallë vash me internim. Kur s'pun të kryoj në Gjiljet, nga vendi shpërngu një qytet të ndroj vendimin e princit. Këto si për kadot. Mos folat herë. Tani po shokët mars pas kanë vesh. Si mundet kur turtit s'kanë sy. Atë po t'ishe ti unë. Zhëljeta t'ish dashnoria jote. T'ishe martuar një qasë më parë, pastaj t'kishe vrarë dhe t'i baltin. Njësoj si unë t'ishe i dashuruar, edhe njësoj si unë internuar. Qarë do bëj? Do mund t'flisni? Do shtrihesh e kështu për dhe si unë, t'i qkur një flok të kokës, të mat një varin tënë të pagrëmuar. Në kush troket, rriu shpejt, t'i gjurë të pëtrukarë si grehu se për të zënë. Де муж мой, Юлije? Де Ромeo? Na podu suzama obliven. Ajde, ustani. Ustani ako si čovek. Nje radi Julije, radi Romeo. Ustani! Dado, gde je ona sada šta radi? Smatra da sam bezdušni ubica. Plače za Tibaltom. Proklinje Romea. Kako to ime ispaljeno i smrtonosne cevi ubija nju, ko što prokleta ruka ubi rođaka njenog. At, thuam në cilin vend të trupit tim jeton ky emër. Thuam edhe ta shkall moj palatin u rejtjes, at. Blik vekten, bajdoren, e burë. Nga forma dukesh burë, po nga lotet me dukesh grua. Vepra jo tegër tregon furin e marë të një bishe. Ti grua e shemtuar që ngjanë burit, ta bishë si shemti që ngjanë të dive, pa shënderën. Me čudit, mišljaka mu je bolje kakova čud. Pogubil Tibalta, pa zar hoće sad da ubije sebe i zar grešnim tim nasiljem nad samim sobom ne ubije i ženu što živi u životu njegovom? Përse për qmok jetë dhe e qjel, tek ti të trija jetë dhe e qjeli unë deshin një qast dhe të kryuan, dhe ti kërkon t'i humbesh një qast. On sramoti svoj lik, svoju ljubav, svoj, kojima je bogat ko zelenaš, ali nijedno ne koristi za onaj pravi i visoki cilj što bi mu krasio lik, ljubav i kur mi ju ti bukur,
Betet kukulldielli se kur të ndash nga vlera e njeriut, dhe dashuria jot e përbetuar që vret atë se cilës i betohesh. Griko! Se Julieta është të gjallë! Për hirin e se cilës do të vdesnje. Kjo gjëtë më të lumtur ti balti që deshit të vriste u vra vetë, pra edhe nga kjo anje i lumtur, dhe ligji që më vdekje të dënon të u bë me ty, dhe ktheu në ndërnim. Ja prapje i lumtur gjithashtu. Si barë pra bivek të ke bekime, dhe fati e të bëshqersinuse, po te, si vajz, tërës se qamaroke, i varë të rinë dashurisë e fatit, po njerëzit se ti barojnë keq. Idi svoje ženi, popni se u njenu sobu, uteši je, ali pazi da tamo ne ostaneš kad straže budu postavljene već jer nećeš moći proći za Mantovu, gde ćeš živeti sve dok ne dođe čas da vaše venčanje objavimo svima, da vam pomirimo porodice, da izmolimo oproštaj od kneza i pozovemo te da se vratiš sa 200.000 puta većom radošću no što je žalost s kojom sad odlaziš. Dado, ide. Pozdrav Juli, idi. Prsten. Julija mi reče da ti ga predam. Kao zalog ljubavi njeni. Žurte. Žurte! Atë sa më në gjallë shpresim kjo dhurat. Nisu për Mantov, unë do të gjej një njeri her pas here të lemror çdo gaz të ri që fati do të sjell. Në më dorën se u bë vonë, dhe la më tu mirë. Događaji su se, gospodine, tako nesrećno slučili da nismo imali vremena da svoju pripremimo kćer. Ona je jako voljela svog rođaka Tibalda, pa i ja sam. A opet, rođeni smo da umremo. Ona neće silaziti noćas, kažem ti da mi tvog društva nije i ja bih pre jednog sata legao. U ovo vreme jada nije za prosinu. Laku noć, gospođo, pozdravite kćer. Naravno, Parise, ja ću već sutra rano doznati šta ona misli. Noćas je ipak sa svojim jadom. Parise, usuđujem se da ti jamčim za ljubav svoje kćeri, mislim da će me ona u svemu poslušati. Šta više, siguran sam u to. Ali evo, šta je danas? Ponedeljak. Ponedeljak, onda je sreda isuviše blizu. Šta kažete na četvrtak? Hoćeš li biti spreman? Sviđa li ti se ova žurba? Voleo bih da je četvrtak već sutra, gospodin. Nećemo praviti preveliku buku, dvoje, troje prijatelja i to je sve. Moglo bi se pomisliti, pošto je Tibald skoro umro, da ga ne žalimo dovoljno, a da nam je bio rođak. Stoga 5-6 prijatelja, ne više. Toliko je kasno da bismo već mogli reći i rano. Laku noć. Laku noć.
Moram da idem. Ne moraš. Moram. Osik, nije još dan. Neka me uhvate pogube, svejedno je. Ako ti tako hoćeš, neka tako bude. Nije još dan. Uši ti? A ti? A ti? Julija. Jedan poljubac pa da ode. Moram da čujem o tebi u satu svakog dana, jer je minut od mnogo dana. A po tom računu ja ću biti duboko u godinama već pre nego što te ponovo vidim. Julija. Zbogom. Šta misliš? Hoćemo li se ikad ponovo videti? Naravno. Ne sumnjam u to. Svi ovi jadi će nam jednog dana biti samo slatki razgovor. Čini mi se da te vidim kao mrtvaca na grobnice dnu. Ili me vid vara, ili si vrlo bled. Veruj mi, ljubavi, ti si mom oku vrlo bled. Dođi. Dođi! Dua. Zbogom. Julija? Šta je to s tobom, Julija? Nije dobro, majko. Ti još oplakuješ Tibalda, jel? Suzama nećeš iz groba da ga vratiš. A i kad bi to moglo, u život ga ne bi vratila. Zato prestani. Mala tuga znak je velike ljubavi, a velika tuga mala pameti. Pusti me da plaćem. Mili, koga ti oplakuješ više nema osjećanja. Kako? Da ne plaćem za onim koji mi je drag. A ne plačeš ti, draga devojko, zato što je Tibald umro, već zato što je živ taj Nitkov koji ga ubi. Koji Nitkov majka? Taj Nitkov Romeo. Ma Nitkovi on su ko nebo i zemlja. Bog mu oprostio, ja mu opraštam od sveg srca. Julija, taj podli ubica je još živ. Da. I van domašaja mojih ruku, kako bih voljela samo da ja mogu da osvetim rođaka Tibalda. Mi ćemo njega osvetiti, Julija. Ne brini. Ja ću poslati jednog čoveka u Mantovu, gde taj izgnani begunac boravi da mu da jedan posebni napitak koji će ga s mesta otpraviti u društvo Tibaldu. A onda ćeš biti zadovoljna, jel? Majko? Da. Ako samo nađeš čoveka da otrov odnese, ja ću ga tako spraviti da Romeo odmah pošalje u miran san. Kako mi srce samo mrzi kada se to ime pomene, a ja ne mogu da odem tamo da ljubav nad rođakom iskalim na telo onog koji ga ubi. Julija, ti nađi otrov, a ja ću čoveka. A sada, Julija, ja imam za tebe jednu radosnu vest. Kakvu vest? Drago dete, ti imaš brižljivog oca koji je, da bi tebe lišio potištenosti, udesio dan radosti kome se ti nisi nadala, ali sam ga ja očekivala.
Koji je to dan? Dete moje, u četvrtak, zorom, u crkvi Svetog Petra, mladi, otmeni, plemeniti Paris će te uzeti za srećnu nevestu. Crkvi Svetog Petra i samoga Petra. Ja mu neću biti nevesta srećna. Čudi me žurba ta, da se ja moram udati još pre nego što moj budući muž dođe da me isprosi. Majko, molim te, idi recimo moću, da ja neću još da se udem. A kad budem htela, preću da pođem za Romea, koga znaš da mrzim, nego za Parisa. Ona neće. Ona neće! Ona neće. Polako, čekaj da razumem, ženo. Ona neće. Zar nije ponosna? Zar nije zahvalna? Zar se ta ništica ne smatra srećnom što su joj pronašli za muža tako odličnog čoveka? Što ste ga našli, nisam ponosna, ali sam vam zahvalna. A ponosna ne mogu biti onim što mrzim. Hvala i na mržnji ako potiče iz ljubavi. Kako? Kako? Šta je to? Šta je to ponosna, a nisi ponosna? Šta je to zahvalna, a opet nezahvalna si? Krasna gospođice! Niti mi se ponosi ponosom, niti mi se hvali zahvalnošću, već što ti mari te lepe udove za četvrtak, da ideš u crkvu Svetog Petra s Parisom, ili ću te ja u kavezu odluči. Mići mi se s oči u bledunjavi stvore, ništa bilo jedno. Ni reč! Ni reč! Navešćala s tobom, balovice! Ženo, mislili smo da smo krnja sreće što nam Bog dade samo jedno dete. I to žensko. A sad vidim da je to jedno previše. I da je ono prokletstvo za nas. A sramota je da je grdite tako! Zašto, gospođo Kako Milice? zašto? Sam nešto ručno Tornjaj se rekla, tamo, neću ajde! ja se tornjam! Prosipaj svoje mudrosti na činijama i šerpama, ovdje nam nije potrebna. Nije nam potrebna tvoja mudrost. Marš! Marš! Božje mi napore, to je da čovek poludi! Danju, noću, u poslu, u igri, sam, u društvu, ja sam samo brinuo kako da što bolje udomim. I sad kad sam joj našao čoveka plemenita roda, imućnog, prepunog izvrsnih vrlina, lepog, kako se samo poželeti može sad ta plačljiva luda slini. I u trenutku kad je sreća nudi tako neviđeno blago, ona govori ne udaje mi se, ne mogu da volim, još sam mlada, molim te oprosti, ali ako nećeš da se udaš, ja ću se tebe oprostiti. Idi pasi gde ti je volja, u mom domu živjeti nećeš. Ruku na srce pa se urazumi, četvrtak je blizu. Nisam navikao da se šalim. Ako si moja, daću te za svog prijatelja. Ako nisi, obesi se, prosi, gladuj, umri na ulici. Jer duše mi neću te priznati za svoju, niti ćeš pare od mene naslediti. Ne sviđaj! Što rekoh, poreći neću. Majko, molim te, molim te, ne odbacuj me, majko, molim te. Odgodi tu svadbu za jedan mesec, za jednu nedelju, iako nećeš. Spremi mi bračnu postelju u onoj grobnici gde Tibor počiva. Ne obraćaj mi se više, Julija, jer ti neću reč odgovoriti. Radi kako znaš. I ja sam s tobom završila. Dado, kako se to sprečiti može? Dado, molim te, daj mi neku radosnu reč, neku reč uteke, Dado, molim te. Romeo je prognan. I kladim se u ceo svet za ništa, da ne može da dođe ovdje i polaže pravo na tebe.
Ako se i vrati, on će to učiniti krišom i zato mislim da je najbolje da pođeš za Paris. Prokleta da sam ako ne mislim da si srećnija sa ovim drugim brakom, jer je bolji od prvog. A iako nije, tvoj prvi je mrtav. Ili kao mrtav. Romeo je prognao. Ti ga nemaš više. Govoriš od srca. Od srca i duše. Amen. Divnu si mi utehu dala. Zar nije veći greh to što me učiš verolomstvu, nego što kudiš Romea jezikom istim kojim si ga već hiljadama puta kovala u zvezde? Paklena veštice, stara prokletinjo, idi savjetnice, ti i moje srce više prijatelji niste. Ti, da zemra ime, mi ćemo Nukjan. Nukjan! U četvrtak. Barise, rok je vrlo kratak. Moj tast Kapuleta hoće, a ja nisam sklon da mu usporavam žurbu. Ali vi kažete da ne znate šta devojka misli. Ona preterano opakuje Tibaltovu smrt, stoga sam i malo govorio o ljubavi. Jer se u domu suza Venera ne smeši. Njen otac opet smatra opasnim to što se ona toliko krade tuzi, te mudro sa tom svadbom žuri. Kako bi zaustavio poplavu njenih suza, koja je isuviše guši kad je sama. A društvom će se moći otkloniti. Eto, sad znate i razloge te žurbe. O! Dobar čas, Julija i ženo moja. To može biti kada mognem biti žena. To može biti, mora biti draga u četvrtak. A šta mora biti, bit će. To je istina. Da. Dolaziš li sad ocu na ispovest? Odgovoriti na to bila bi ispovest pred tobom. Ne. Priznaj mu da me voliš. Priznaću da volim. I njemu ćeš znam priznati da voliš mene. I ako to učinim, imaće veću vrednost još ako bude izrečeno iza tvojih leđa, a ne u lice. Oče, ili imaš vremena sada ili da dođemo večernje? Sad mi je baš zgodno. Parise, moramo vas zamoliti da nas ostavite same. O, ne dao Bog da bih ometao taj pobožni čin. Julija, probudit ću te u četvrtak rano. Čuvaj ovaj sveti poljubac. Nema rada, nema leka ni pomoći. Julija, ja dobro poznajem tvoj jad i muku mučim da izlaza nađe. Bog spoji moje srce s Romeovim, a ti naše ruke. Zato iz iskustva svog dugog života daj mi neki savjet odmah ili svirepi će ovaj nož presuditi i meni i moje patnje i ne odugovlači. Stani, čekaj. Nazirem neku nadu još. Kad imaš snage da se pre ubiješ, nego da se udaš za Parisa, onda verujem da ćeš hteti da preduzmeš nešto slično smrti. Ako to smeš, daću ti i lek. Reci pa ću bez straha učiniti sve. Da, dobro. Idi kući veselo. Pristani da se venčaš sa Parisom. Sutra je sreda, sutra na noć. Pazi da u postelju legneš sama. Dadilju ne puštaj da u tvojoj sobi provede tu noć.
Bočicu ovu uzmi, pa kad legneš u postelju, ispi čist napitak taj i odmah će ti kroz vene poteći sok što te hladi i uspavljuje. Pilo će preseći svoj prirodni tok i stati. Ni toplota, niti dah neće odavati da si živa. Svaki deo tela, lišen moći kretanja, ukočen, hladan i tvrd, izgledat će kao smrt. I u toj pozajmljenoj slici uvele smrti ti ćeš ostati 42 sata. A onda ćeš se probuditi koji slatkog sna. Kad pari zorom dođe da te budi, ti ćeš na postelji ležati ko mrtva. Onda će te preneti u staru zasvođenu grobnicu. Romeo će iz mog pisma saznati za naš plan i doći ovamo. On i ja ćemo sačekati da se probudiš i on će te noći odvesti u Mantovu. Da si mi jaka i hrabra u svojoj odluci. A ja ću hitno poslati jednog čoveka s pismom tvome mužu. Zbogom oče. Momče! Molim. Dovedi mi 20 dobrih kuvara. Nećete dobiti ni jednog. Molim? Rđavog. Jer ću ih prvo ispitati da li mogu da ližu svoje prste. Pa čemu to? To je ispitivanje, čemu to? Kako čemu to? Pa rđav je kuvar koji ne može da liže svoje prste, zato nećete dobiti onoga koji ne liže. Prste, ko ne liže prste. Prste. Dobro, idi, ajde. Idi sad, ajde. Vreme je kratko, ne znam hoćemo li stići. Je li moja kći otišla ocu Lorencu? Jeste, otišla je. Možda će taj sveti otac uspeti da je urazumi. Evo je. Tvrdoglavice. Gde si se skitala, Tvrdoglavice? Tamo gde naučih da pokajem grehe neposlušnog protivljenja tebi i naredbama tvojim. I da mi sveti otac Lorenzo reče da ovako padnem pred tobom na kolena i da te ovako zamolim. Preklinjem te, oče, oprosti mi. Od sada ću te slušati u svemu što mi narediš. Pošaljite po Parise i prenesite mu ovo. Hoću da se sutra zaveže taj čvor. Srela sam Parisa danas u ćeliji i ukazala mu svu dužnu ljubav, ne prelazeći granice smernosti. To je dobro. Ustani. Tako treba. Boga mi tom svetom ocu Lorencu, sav naš grad je zahvalan veoma, jel da? Da. Dado, hoćeš li mi sada pomoći da pronađemo nakit koji je najbolji za sutra? Nemojte još, imamo vremena do četvrtka. Pođi sa njom, Dado, sutra ćemo u crkvu. Nećemo biti snabdeveni, a noć je blizu. Ja ću se rastrčati, ženo, sve će biti u redu, ja noćas neću u postelju, iću ja domaćicu.
šta će ona učiniti ovdje. Ulogu svoju odigraću sama. Očice, hodi. Šta ako je to? Ako je to otrov, što Lorenzo lukavo mi spremi da mi bude smrt, da njega nebeščasti brak, jer me već ranije venčao sa Romeom, bojim se da jeste. Ali mislim da nije, jer je on je uvek pravi svetac bio. Da ipak ako se probudim pre nego što Romeo dođe da me oslobodi, zar se neću ugušiti u grobnici u čiju gadnu čeljust zdrav vazduh nikad ne uđe i umreti pre nego što mi moj Romeo dođe? I ako preživim, zar nije moguće da ću okružena strahotama svim mahnito se igrati kostima predaka svojih i u nakaženom Tibaltu skinuti pokrov te koštrudom kakvom ko toljagom rasopati očajni mozak svoj? Kao da vidim duh rođaka svoga gde traždirom. Tibalte! Tibalte, stani! Romeo! Evo me, idem ti. Ovo ja napijem za tebe. Koristiš svaki trenutak da se naspavaš, jer će sledeće noći Pariz žrtvovati svoj mir da tebi mira ne da, Julija. Ako ovog sekunda ne ustaniš i otac te vidi, vere mi, skočit ćeš od straha odmah! Julija! Ajde, jagnje moje! Julija! Julija! Ajde, ustani, Julija. Ustani, ustani. Ustani, Julija! Ustani, Julija, ajde! Ustani, Julija, ustani, ustani! Ustani, Julija! Julija! Mrtva je! Jedinče moje! Moj čedo milo, ustaj! Julija! Julija! Čeri moja! Julija! O prokleti, kobni čemerni mrski dane! Najnesrećniji čase, Julija! Dušo moja! Čeri moja! Mrtva je.
Mrtvo je čedo moje. A s njom i sva moja radost sahranjena. Dugo sam žudeo da vidim lik toga jutra. Pa zar takav prizor da mi da? Lek tuzi nije u vapajima. Nebo i vi ste imali svoj deo u toj lepoj devi. Sada nebo ima sve i za devojku je tako najbolje. Obrišite suze i po običaju u crkvu odneste je sad. Ej, dobri čoveče, idi. Idi. Zar ne vidiš da je ovo tužan slučaj? Da, vidim. Situacija se sasvim izmenila. Ajde, sviraj mi nešto veselo. Ako si rad da poživim, svirat ćeš mi nešto veselo. Zašto veselo, Dado? Zato što moje srce svira. Srce mi je puno bola. Ajde, sviraj mi nešto veselo da me utešiš. Neću. Nećeš? Neću. Evo. Skloni taj nož, Dado, pa izvuci pamet. Odgovori mi ljudski. Kad srce rani dubok jad, na dušu bol se sleže. Srebrni zvuk na muzike tad. Zašto srebrni zvuk? Zato što srebro ima prijatan zvuk. Dobro. I još. Zato što muzičarima daju srebro kad sviraju, eto. Nije loše. I još. Ne znam, nema još. Ne znaš. Odgovorit ću ja umjesto tebe. Kaže se srebrni zvuk muzike. Zato što muziku ne plaćaju zlatom, a trebalo bi. Jer srebrni zvuk na muzike tad utehom pomaže. Upravo si. Daj mi ga Verona, Baltazar. Să te da, frate Lorenz, primul an de letri. Mir, baba im si ești. Zbăni menan. Deci atpis Julieta naști mir. A eu tkeće ska. Julieta është mirë s'ka të keqe. Trupi sa është rinë varezat e kapulet, Verona. Më falë që po të sjellë të lemëzi, po ty vetë ma ngarkove këtë detyrë. Si the? Julieta është rinë varezat e kapuletve. Ashtu pas kanë gjash, shka dhe meri kuajt e shpejt sonde do të nisim që këtej. Bëj si thash! Shpejt! Baltazar!
Te da vrati Lorenz pred mojom do nje ljeter. Nemam pismo za tebe, Romo. Iktaš do imavo. Pървете ми е ти лета Джей. Бай мен се ктуе тон те не фармацист. Лет скосу. Чем тон те барна перидjač ne vtyrište ta tim dhe vetu trash. Njerimi kishte ngrënë në kock. Kur pash një mirim të tillë thash me vetën e qopë se dikujt I lipset hen. Në vdekjen e cilit mantov dënohet cili donë çdo qas me vdekje. Ky hor duhet të mashes. Ky mendim punën më mbaron. Varför duhet të mashes? Varför duhet të mashes? Farmacist! Ti je? Apotekar. 40 dukata ti dajem za gram brzo gotovo. Tako da onaj kome je život dojadio padne mrtav čim ga probuta. Imam. Po ligjin mantove dënon me vdekje kushdo që e shet. Bota da sligjit saj nuk janë anën tënë dhe prishe ligjit. Meri këto. Meri këto! I merë skamja ime, ju o vullnit. Skamja së tënde I paguaj dhe jo vullnit. Mirë, sa spi ovo në qfar do langu, dhe pasi që ta ke shpirë, dhe po të kesh forcëri 200 burave, me një herë të t'i vdekje. Ovo zlato je gori otrov za dušu ovom gnusnom svetu nego te bedne smese koje ti ne smiješ ni da prodaješ. Ja prodajem otrov tebi, ne ti meni. Ja tu mir. Adios. Stvarno, ovo nije dobra ideja, ja se strašno plašim groblja, Nemaš čega, druže, da si plašiš ovaj groblje, ovdje su svi mrtvi, razumeš? Ne može ti niko ništa, stani, trebaš me, molim te. Stani samo tu I ako neko naiđe ti zvizdi. Dobro, samo budi brz. Biću brz, druže, biću brz. Biću brz. Cvete, bračni odar posipam ti cvećem. Na tobom kameni prah koje ću svake noći kropiti mirisnom vodom. A kad nema nje suzama svojim uz pratnju uzdaha, za posljednju počast odajem tebi. Svake ću noći ovamo da krećem I grob ti opasipam cvećem. Jeb urdën të mos veprosh se e lanë me kokë dhe punën që do e bëjmë mos më ndërprej. Pa nafsën do një tinzar për të përgjuar pa shanderën do të shkyj dhe me copat e mishit të ndis për katë varezat e uritura e kështove. Shpëngoj, neće da ti smeti. Ashtu pra rrë dhe li lumtur mbet mik. Montaki! Sad si došao da skrnaviš mrtve, jeli? Ajde pođi sa mnom. Dobri plemeniti mladiću, ne kuša jednog očajnika, ostavi me bez. Hapsim te, kreni sa mnom! Ne bacaj na moju glavu novi greh, dovodit će me do besa, beži! Slušaj, volim te više nego sebe, jer protiv sebe samog naoružan dođu. Idi! Idi, beži! Ispričaj da ti je milost bezumnika rekla da pobegneš! Boli mene kure za tvoju milost, znaš? Ako tako već neka ti bude, dečače. Hajde! Hajde! Zašto? Ako si čovjek, kraj Julije me spusti. Veri mi hoću.
Šta mi reče onaj momak dok smo jahali? Ne reče li da se Paris treba oženiti Julijom? Ili sam ja lud? Pa sam samo čuo da je nešto pomenuo Juliju. Hodi! Ti što si upisan zajedno sa mnom u knjigu Zle Kobi. Sahranit ću te u triumfalan grob. Ljubavi. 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 Ljubavi, boli mi koža. Ajde, idemo. Idemo. Idemo, ajde, idemo. Idemo. Ajde. Ajde. Nemoj. Nemoj, volim te. Ej, nismo pobeđeni. Smrt nema moć nad tvojom lepotom. Jag krapar så fan i precision min herre. Jag bos puthni precision min herre. Jag dyrte för oss. Mjebnje traktat men je puthite pa caktuva. Ovo sad pijem za tebe. O, farmacist besnik. I sad špejte paske helmi. Da štrihem. Da vdezduke pusu. Kunkuš je ti. Kosi ti. Ajmo odavde. Idemo odavde. Ne pitaj ništa. Ajde. Gdje je Romeo? Gdje je Romeo? Ja sam kriv. Ja sam kriv. Staj tamo. Staj tamo. Sve si popio. Ne ostavi mi ni kap, da mi pomogne da za tobom odem. Poljubit ću ti usne. Možda još na njima ima malo otrova, da mi smrt donese taj napitak.
pušiti. Cinci, vogel, rimmen, duschen, ba. Severina, stu tristusen, ba. Eja, skojna, tring, Umbled ljuleti habare, tring, Cinci, vogel. I kako lete? Letiđa Montag. Jel vidite bit štošinu vašu mrčnu? Pa štroškar barci që loju rejtjen të doj. Dhe unë që përzijet në mbyllja syt kam humbur 2 kusherin të mi të dashur. Ja sam izgubio 2 svoja rođaka. Kažnjeni su svi. Po što? Të gjithu dënuar. Prijatelju Monteki! Daj mi ruku. Kjo toke, ashtë paje si me bi, sepse më shumë së mund të jatë. Ja ću dati i više. Od čistog zlata ću je dići lik. Që sa të roj emri Veronës, statuj ka që të qmuar të Moske. I Romeo lik od zlata stajaće kraj nje. Otkuplina mala, za mržnjenom zle. Izvrsna je ta ludost ovog sveta. Kad se našoj sreći smuči, često usled njene prezasićenosti našim vlastitim postupcima, mi za naše nedaće krivimo sunce, mesec, zvezde, kao da smo mi nitkovi po nekoj neminovnosti, budale po nebeskoj prinudi, nevaljalci, lopovi, izdajice zbog nadmoćnosti sfera, pijanice i bludnici zbog nametnute nam pokornosti planeta. I kao da je sve zbog čega smo zli, podstaknuto nekom nadprirodnom silom. Divan izgovor. Divan izgovor za arhibludnog čoveka da svoju pohotljivu sklonost baca na teret neke zvezde. Moj otac se sjedinio s mojom majkom pod zmajevim repom. Moje rođenje se dogodilo pod sazvežđem velikog medveda, iz čega sleduje da sam surova i pohotljiva. Koješta. Bila bih ono što sam, čak i da je najdevičanskija zvezda na nebeskom svodu svetlucala onda kad sam se ja stvarala. Ja sam Anita. Kom sam mila, nek mi bratski ruku da. Ja sam Anita. Dobro večer, ja sam Anita. Dobro večer. Anita. Dobro večer. Anita.